Dobroveče, dragi gledalci. Vi pratite još jedno izdanje emisije U pravo vreme na YouTube kanalu KIS FM Media, a moj večerašnji gost je predsednik opštine Lajkovac, Andrija Živković. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Ovo je prilika da nešto više kažemo o projektima koji očekuju opštinu Lajkovac u narednoj godini, o nekim tekućim problemima, planiranim investicijama, zahtevima građana, ali i o načinu na koji ćete rešavati neka od relevantnih pitanja stanovništva. Evo, gospodine Živkoviću, u godini koja je na izmaku, mnogo toga je urađeno. Konkretno, da li ste uspeli da uradite sve ono što je bilo predviđeno planom za 2019. godinu? Pa sigurno 2019. godina za opštinu Lajkovac jeste rekordna po investicijama koje su se desile u našoj opštini. Većina njih jeste realizovana u ovoj godini. Deo njih će biti realizovan u narednoj 2020. godini, ali ono što je najbitnije jeste da i taj deo investicija koji će se realizovati naredne godine je započet u 2019. godini, tako da lično ja i moji saradnici smo zadovoljni sa ostvarenim planom za 2019. godinu. Uvek, naravno, može više i da taj plan bude maltene 100%, odnosno realizacija svih planova bude realizovana. Dešava se, kao i nama, da nismo sve planove realizovali do kraja, ali kad bi uporedili 2019. godinu sa nekim prethodnim godinama, imamo mnogo razloga za zadovoljstvo, da budemo zadovoljni sa onim realizovanim ciljevima na početku 2019. godine kad sumiramo rezultate na kraju. O tome govore i brojke i prenete obaveze za narednu godinu koje su neuporedivo manje u odnosu na godine koje su unazad 2019. godine, tako da ja lično sam zadovoljan i najbitnije jeste da smo iz godine u godinu išli lestvicu više, odnosno podizali taj cilj i realizaciju svega što smo zamislili. Tako da ja se nadam, ako nastavimo ovim tempom, da ćemo u narednim godinama sigurno sve one planove koje planiramo za jednu godinu i realizovati na kraju godinu. Na dobrom smo putu da to i ostvarimo i sigurno da su i građani i svedoci svega toga. Lajkovac je u 2019. godini bio jedno veliko gradilište, pre svega sa jednim krupnim i velikim investicijama, i jasno da ćemo tako nastaviti i u narednoj godini. Evo, možda je ovo moment da vas zamolim za vaš komentar, zato što je danas upravo održana 109. sednica opštinskog veća i ono što je, recimo, pretpostavljam, dakle, mnoge obradovalo, a to je da je najbitnija, dakle, stvar, urađen je taj nacrt odluke o budžetu opštine Lajkovac za 2020. godinu i on iznosi 1.259.000.000 dinara. Svakako, danas na redovnoj sednici veća veliki broj tačaka, njih ukupno 40, pripreme za predstojeću završnu sedmicu za 2019. godinu, gde ćemo usvojiti plan budžeta za narednu godinu, od čega će nam i zavisiti 2020. godina. Kao što sami rekli, budžet opštine Lajkovac je 1.250.000.000, od toga je negde oko 250.000.000 prenetih obaveza iz 2019. godine. Znači, naš budžet za narednu godinu jeste negde oko 1.000.000.000 dinara. I ono što treba napomenuti jeste da, za razliku od prethodnih godina, znatan deo budžeta, negdje 1/4, čini sporazumi i aneksi sa EPS-om, odnosno sa Kolubarom, koji iznose negdje oko 230.000.000 dinara i učestvuju značajno u našem budžetu za sljedeću godinu. Tu naravno ne računamo prihode od rente i ekologije, koji su redovani sastavni deo našeg budžeta. Nažalost, ekologija od jula meseca 2019. godine više ne ide ka opštini Lajkovac, tako je i u svim ostalim opštinama na teritoriji Srbije. Odlukom vlade taj novac se preusmerava Ministarstvu životne sredine, tako da ćemo biti uskraćeni za nekih 120 miliona dinara koje smo do sad mogli da koristimo iz fonda ekologije, tako da će on za narednu godinu iznositi znatno manje, negde oko 10 miliona nam je svega budžet za ekologiju, plus prenete obaveze negde oko 15 miliona, tako da budžet za ekologiju za narednu godinu je svega 25 miliona dinara. Prihodi od rente,
koji takođe su značajan deo budžeta opštine Lajkovac koji dobijamo na osnovu iskopavanja uglja na teritoriji opštine Lajkovac, iznose preko 300 miliona dinara, plus prenete obaveze iz fonda rente koje iznose 180 miliona dinara, tako da možemo zaključiti da maltene više od polovine budžeta opštine Lajkovac čine prihodi koji nam sleduju od EPS-a, odnosno od Kolubare, sa kojom zadnjih nekoliko godina imamo izuzetne odnose, što dovoljno i govori ovaj podatak da sljedeće godine će, osim rente i ekologije, Kolubara učestvovati sa preko 200 miliona u budžetu opštine Lajkovac. I također, ono što je dobro za budžet opštine Lajkovac, to sam napomenuo i na početku, jeste da po prvi put smo preneli manje od 200 miliona u narednu kalendarsku godinu. Ove godine svega 180 miliona dinara. Dešavalo se u prethodnih godina da smo prenosili preko 300 miliona dinara. Tako da to je jedan jasan pokazatelj da sve ono što je planirano je većim delom i realizovano u ovoj kalendarskoj godini. Ja se nadam da ćemo za sljedeću kalendarsku godinu taj nivo realizacije podići na još jedan veći nivo, tako da opština Lajkovac i njeni građani mogu da budu jako zadovoljni, jer sve ono što je planirano većim delom je i ostvareno. I ono što je najbitnije, i veći deo tih stvari koji se prenosi za narednu godinu je već započet u ovoj godini. Maltene pola tih poslova je pri kraju i ja se nadam da će već tamo u onim prvim prolećnim mjesecima biti i završen. Još jedna bitna stvar za budžet, jedna novina, jeste da opština Lajkovac vodi veliku brigu pre svega o socijalnoj politici, gdje smo ne samo poznati u Kolubarskom okrugu, nego i šire. Jedna novina za sljedeću kalendarsku godinu jeste da po prvi put opština Lajkovac će odvojila je deo novca u svom budžetu za pomoć porodicama nastradalih boraca, počev od Drugog svjetskog rata pa sve na ovamo, tako da je to jedan novitet u opštini Lajkovac i meni izuzetno drago da je opština Lajkovac prepoznala pre svega te ljude koji su svoj život dali pre svega za ovu državu, za Srbiju, i nadam se da ćemo u nekom budućem periodu naći još sredstava, još nekih modela kako bi te porodice pomogli u budućnosti. Kada govorimo o otvaranju autoputa Miloš Veliki, nekako su mnogi to doživjeli, a ponajviše građani opštine Lajkovac, kao neku novu šansu za razvoj privrednog sektora, privatnog takođe, kao otvaranje vrata za neke buduće investitore. Vi ste nebrojeno puta istakli, između ostalog, da je to prilika da se malo ovako ubrza ili jednostavno pokaže i turistički potencijal opštine Lajkovac, pa onda ste govorili o eventualnoj izgradnji industrijske zone za obilaznice, pa evo koristim priliku da nas malo više uputite, dakle, u ovu vašu novu šansu. Pa sigurno da autoput, odnosno koridor Miloš Veliki, jeste veliki potencijal i velika razvojna šansa opštine Lajkovac, ne samo opštine Lajkovac, nego sve one opštine koje se nadovezuju na ovaj koridor. Lajkovac od svog postanka jeste poznato mesto kao saobraćajni čvor, tako da se istorija opet ponavlja, i mi nekako u Lajkovcu taj koridor i petlju koja se nalazi u Lajkovcu, koja je jedna od najveća petlja na dosadašnjoj trasi koridora, simbolično nazivamo zapadnom kapijom Srbije, i sigurno da je autoput, odnosno sva ona prateća infrastruktura koja ide uz jedan autoput, jedna razvojna šansa za Lajkovac, koju Lajkovac mora iskoristiti u budućnosti. Jer lično po meni, ako Lajkovac ne iskoristi sve potencijale autoputa koji on donosi, imaće dosta težu budućnost nego ako to bude naravno iskoristio. I sigurno nama jeste prioritet formiranje industrijske zone u blizini autoputa, odnosno u sklopu petlje Une Pričavi. Mi smo već uneli u generalni plan regulacije industrijsku zonu 2 na površini negde oko 150 hektara i tražimo model, odnosno tražimo ministarstvo koje će nam u narednom periodu pomoći da ne finansira celokupnu izgradnju, ali sufinansira za početak projektnu dokumentaciju za industrijsku zonu koja će koštati negde oko 40 miliona dinara, i da
Kasnije sa tom dokumentacijom opet konkurišemo kod raznih tela vlade Srbije za opremanje te industrijske zone. Ja se nadam da ćemo u narednim godinama to rešiti i sigurno da pored vodosnabdevanja to je glavni prioritet opštine Lajkovac i sigurno primarni cilj. Pre svega kako bi zadržali mlade na našoj teritoriji, jer sa formiranjem industrijske zone otvorit ćemo nova radna mesta, nove pogodnosti za opštinu Lajkovac, a također osim te privredne klime koja će biti sigurno bolja i povoljnija za opštinu Lajkovac, autoput donosi i druge benefite od tranzita kroz Lajkovac i sigurno taj tranzit će uticati da i turizam u Lajkovcu sigurno ima veći broj posetilaca. Lajkovac ima potencijala da se turistički razvija, tako da u nekom narednom periodu se treba raditi i na unapređenju turističkih usluga na teritoriji opštine Lajkovac. Sigurno ono što Lajkovcu nedostaje jedan hotel koji bi ugostio sve one putnike, namernike ili prolaznike koji bi eventualno svratili u Lajkovac i sigurno to je jedan model koji moramo u narednom periodu rešiti. Nama je cilj da po modelu javno-privatnog partnerstva rešimo i taj problem. Sigurno Lajkovac u budućem periodu, pored autoputa, imaće i zatvoreni bazen, modernu halu, tako da jedan vid tog sportskog rekreativnog turizma u sklopu sa dopunom sa drugim prirodnim potencijalima naše opštine sigurno daje jednu razvojnu šansu za turizam na našoj teritoriji. Samo da ne zaboravim da vam postavim i to pitanje, zato što znam da je dosta toga urađenog. Konkretno aludiram na rekonstrukciju, asfaltiranje regionalnih i lokalnih puteva. Pa evo prilike da nas malo podsjetite šta je sve urađeno. Pa sigurno, koliko kilometara? negde oko 40 kilometara je ove godine urađeno u Lajkovcu. Rekordna godina što se tiče kilometara asfalta za našu teritoriju u zadnjih sigurno nekoliko godina. Velika pomoć države Srbije, pre svega puteva Srbije, koji su nam izašli u susret, mnogo više nego susednim opštinama kao što su Valjevo, Ljig, Osečina, Mionica, gde je Lajkovac za ovu godinu dobio 370 miliona dinara za rekonstrukciju kako lokalnih, tako i regionalnih puteva. Većina tih puteva je i urađena. Ostaje se još jedan lokalni put u dužini od jednog kilometra koji je pripremljen. Čekamo bolje vremenske uslove, tako da možda on i bude urađen do kraja godine, ako ne prvim lepšim danima naredne godine. I ono što je najbitnije jeste da ćemo ovim tempom nastaviti i sledeće godine. Imamo dogovor sa Putevima Srbije i već početkom januara meseca ćemo sesti sa ljudima iz Puteva Srbije, predložiti i regionalne i lokalne puteve koji su za rekonstrukciju za narednu godinu. Ono sigurno što jeste prioritet od tih regionalnih puteva za našu teritoriju jeste put, odnosno to više nije regionalni, sad je lokalni put koji povezuje Lajkovac i Ljuba, prolazi kroz naseljeno mesto Rukla u dužini od 8 km i također regionalni put koji prolazi kroz Vračević i spaja naseljeno mesto Vračević sa Latkovićem, tako da su to prioriteti što se tiče tih važnijih regionalnih i lokalnih puteva, a ostale ćemo puteve definisati sa predstavnicima puteva u narednom periodu. I ono sigurno što jeste jako bitno, a u sklopu naravno jeste puteva što se tiče obilaznice, koja je jako bitna za Lajkovac i predstavlja vezu sa sadašnjim autoputem, jeste da se radi trenutno planska dokumentacija za obilaznicu i imamo usmeni dogovor da kada se bude radio Y krak, odnosno budući koridor Karađorđe koji će spajati Lazarevac sa Lajkovcem, bit će urađena i obilaznica kroz Lajkovac koja će sigurno u mnogome olakšati pre svega saobraćaj kroz sam centar grada koji je danas opterećen teretnim saobraćajem, tako da ćemo obilaznicom ne samo izmestiti teretni saobraćaj iz samog Lajkovca, nego ćemo i današnju postojeću Ibarsku magistralu upravo povezati sa autoputem, a također povezati sa budućom industrijskom zonom koja se upravo nalazi na trasi buduće obilaznice.
Dakle, kakva je situacija u zdravstvu, u oblasti socijalne zaštite? Da li je lečenje pacijenata unapređeno u ovom prethodnom periodu? I ono što zaista će mnoge obradovati, a to je da je već danas o tome razgovarano da se ponovo usvoji taj, da kažem, paket mera koji se odnosi na finansiranje svih onih troškova koji su namenjeni za vantelesnu oplodnju. Opština Lajkovac je zadnjih nekoliko godina sigurno poznata po značajnim ulaganjima, pre svega u zdravstvo, i ti primjeri dobre prakse iz prošlosti su nastavljeni i do dana današnjeg. Čak su pojedini segmenti što se tiče zdravstva i unapređeni. Opština Lajkovac, evo, već unazad nekoliko godina iz svog budžeta odvaja 12 miliona dinara za rad seoskih ambulanti, koje su sigurno od velikog značaja, pre svega za seosko stanovništvo koje je udaljeno od samog Lajkovca, tako da trenutno imamo seoske ambulante u Slovcu, Jabučiju, Bogovađi i Vračeviću, gde svakodnevno imamo jednog doktora i medicinsku sestru, tako da one primarne zdravstvene probleme meštani tih sela ili sela koji gravitiraju ka tim selima mogu da reše tu, maltene, kod svoje kuće, ne trebaju dolaziti u Lajkovac. Takođe, nedavno je u Jabuči otvorena apoteka, u planu se otvori i u Bogovađi, tako da se trudimo da one osnovne zdravstvene potrebe, maltene, oni stanovnici koji su udaljeni od Lajkovca, mogu da reše na svega nekoliko kilometara od svojih domova. I takođe, ono na što smo veoma ponosni jeste da opština Lajkovac, evo već, ja mislim, nekih skoro desetak godina, možda malo manje, svake godine iz svog budžeta negde oko 5 miliona dinara izdvaja za program vantelesne oplodnje. Izdvajali bi naravno i više, ali se pokazalo da je to dovoljna suma za jednu godinu, znači nikad se nije potrošilo više, i za nekih zadnjih 5-6 godina putem vantelesne oplodnje Lajkovac je uvećao broj stanovnika za nekih 10 beba, što je izuzetno jedna lepa vest, tako da ja, ali mislim i svi stanovnici opštine Lajkovac, sigurno ponosimo sa tim, i naravno da ćemo, što se tiče unapređenja zdravstvene zaštite naše teritorije, nastaviti i u budućnosti, naravno u dogovoru pre svega sa zdravstvenim radnicima i njihovim željama, odnosno smernicama, se upravljati i u budućnosti.